futbaleri iz Zvorničke Drine i Sarajeva podijelili su bodove odigravši utakmicu bez gola. Drina je bila puno bolji rival u prvom poluvremenu, a najbolje šanse je imala u 17. i 20. minutu kada prvo Filipović, a potom Nemović ne koriste greške protivničke odbrane. U nastavku susreta Okić je u 55. minutu propustio najbolju šansu za gost, a u 83. minutu šansu utakmice i priliku da domaćinu donese tri boda ne koristi Milošević, čiji pokušaj glavom pogađa stativ. Korektnu fudbalsku predstavu pokvarili su gostujući navijači sa unošenjem ratnih zastava, što je isprovociralo domaću publiku.